Dvije porodice, Nikšić i Mulić, u Konjicu jedine su koje čuvaju stoljetnu tradiciju drvorezbarstva. Armin kaže da je četvrta generacija zanatvoja u porodici, a urezivanje drveta za njega je strast i teško može sebe zamisliti kako radi nešto drugo. Drvorezbarstvo je jedan vid umjetnosti, znači strast. To je moj život, život mojih djedova, tako da sam ostao i naslijedio i i drago mi je da, da sam uspio nastaviti ovaj zanat e, zahvaljujući e, upornosti i radu. Na drvo se urezuju razni motivi, a sve tri religije baštine drvorezbarstvo na ovom području. Vještinu drvorezbarjenja u Konjičke krajeve donijele su zanatlije iz Južne Hercegovine. Austrijska monarhija ga je prepoznala i krajem 19. stoljeća podigla na umjetnički nivu. Kao predmet, drvorezbarstvo se u Sarajevu izučavalo do početka drugog svjetskog rata. Taj period je poznat i kao zlatno doba ovog zanata. Zlatno doba drvorezbasa bio je period prije drugog svjetskog rata. Tad je u Konjicu bilo 15 rezbarskih radnji, neki su sami razbarali, neki su imali radnike. Sulejman ima 83 godine i najstariji je živući majstor drvorezbarstva u Konjicu. Osim zlatnog doba prisjeća se i drugačijih vremena. Bilo je jedno vrijeme da ga nismo imali nikako. I radio sam stolariju, radio prozore, brata, ali uglavnom ja sam se stalno bavio drvetom. Ja nisam vjerovao ni u što drugo nego u drvu. Konjičko drvorezbarstvo upisano je na preliminarnu listu nematerijalne baštine Federacije Bosne i Hercegovine. A više kolekcija predmeta koje su radili konjički drvorezbari na listi su nacionalnih spomenika Bosne i Hercegovine, poput ove bosanske sobe, Nakon upisa na UNESCO-vu listu nematerijalne baštine, konjički drvorezbari se nadaju da će interesovanje za ovaj zanat rasti. Faris Bajrić, Al Jazeera, Konjic.